Pomenuli ste naravno i slučaj Koverte koji je bio jasno političko reketiranje od strane Demokratske partije socijalista i njenog predsjednika Mila Đukanovića koji je dao nalog Migu Stjepoviću da reketira Duška Knežića. Svi smo vidjeli taj snimak, ali je specijalno državno tužilaštvo tada na čelu sa Milivojem Katnićem Duška Kneževića označilo kao vođu te organizovane kriminalne grupe i ispalo je da je Duško Knežević reketirao sam sebe. Tako da smatram da je neophodno da novi specijalni državni tužilac preformuliše ovu optužnicu, da se jasno utvrdi ono što je vidjela čitava Crna Gora i zašto ne treba posebna filozofija i da se počne sa ozbiljnim procesuiranjem ozbiljnih krivičnih djela. Koverta je svakako jedna od afera koja je i doprinjela da 30. avgusta dođe do promjena.